U naredne tri godine crnogorske pravosudne institucije u okviru projekta EURoL imaće podršku Evropske unije kako bi se u našoj zemlji unaprijedila vladavina prava. U ovom trenutku od suštinskog je značaja da Crna Gora razvije solidnu i kredibilnu evidenciju praćenja istraga, optužnica i presuda u predmetima za korupciju i organizovani kriminal. Osim poboljšanja pravosudne statistike, slijedi i obuka tužilaca, sudija, policije, a za cijeli projekat iz IPA fondova stiže 3 miliona eura. Sve ovo kreće u trenutku VD stanja u crnogorskom tužilaštvu. Da nije dobro što ovakvo stanje traje već godinu, ukazuje i ministar pravde, pa uoči novog pokušaja izbora VDT-a u ponedjeljak za parlamentarce ima poruku. Da Skupština u najkraćem roku izabere vrhovnog državnog tužioca. To je ono jedino što mogu da kažem. Svako odugovlačenje ne doprinosi stabilizaciji tog važnog državnog organa i ostvarivanje njegove ključne funkcije. Slična poruka stiže i iz Evropske unije. Stvarno se nadamo da će i taj zadatak biti što pre izvršen, jer konačno sjetimo se, cilj je poboljšanje trek rekorda, odnosno poboljšanje bilansa istraga sudskih procesa, imenovanje vrhovnog državnog tužioca, jedan od značajnih koraka ka poboljšanju tog spiska uspješnih istraga i presuda slučajeva organizovanog kriminala i korupcije. U tome bi ipak, poručuje Drobnić, jednako trebalo da doprinesu sve nadležne institucije. Zato će za bolji rad i rezultate novi projekat pomoći i crnogorskoj policiji. Naprijedit će se izrada dokumenata kao što je procjena opasnosti od organizovanog kriminala i time dobiti kvalitetniji podaci koji će doprinijeti ostvarivanju boljih rezultata u borbi protiv svih oblika kriminala. Iz Mansa su upitali na koji način bi novi projekat Evropske unije mogao da pomogne da se u Crnoj Gori ponište, kako je rekao Dejan Milovac, očigledne veze kriminala i nosilaca vlasti. Naravno, želimo da postignemo i određeni stepen odgovornosti na svim nivoima. I zvaničnici moraju biti dovedeni u situaciju da opravdaju svoje aktivnosti i da transparentno rade. Od rezultata rada, posebno na polju vladavine prava, ponavljaju iz Evropske unije, zavisit će i brzina napredovanja Crne Gore ka članstvu u Uniji. Čuli ste već mnogo puta da će taj put biti dug i naporan. Ne dozvolite da vas to zastraši.